Otkrivenje Jovanovo 12. glava. Žena i Aždaja. I pokaza se veliki znak na nebu. Žena obučena u sunce i mjesec pod njenim nogama i na glavi joj venac od 12 zvezda. I beše trudna i vikaše od porođajnih bolova i muka. I pokaza se drugi znak na nebu i vidi velika Aždaja, crvena kao vatra, sa 7 glava i 10 rogova, i na njenim glavama 7 kruna, i njen rep povuče trećinu nebeskih zvezda, te ih baci na zemlju. I Aždaja je stajala pred ženom, koja je imala da rodi, da joj proždre dete kad rodi. I rodi muško dete, sina, koji će svima narodima biti pastir sa gvozdenom palicom. I njeno dete bi uzeto k Bogu i njegovom prestolu. A žena uteče u pustinju gde je imala mesto koje joj je Bog pripremio, da je onde hrane 1260 dana. I nasta rat na nebu. Mihajlo sa svojim anđelima zarati na Aždaju. I Aždaja i njeni anđeli zaratiše, ali ne odoleše i ne nađe im se više mesta na nebu. I bi zbačena velika Aždaja, stara zmija zvana đavo i satana, koja zavodi sav svet, ona bi zbačena na zemlju i njeni anđeli behu zbačeni s njom. I čuh snažan glas na nebu kako govori. Sad nasta spasenje i sila i carstvo Boga našega i vlast njegovog Mesije, jer je zbačen tužitelj naše braće kojih optuživaše pred našim Bogom dan i noć. I oni ga pobediše jagnjetovom krvlju i reću svoga svedočanstva i ne dozvoliše svoj život sve do smrti. Zato se veselite nebesa i vi koji boravite na njima. Teško zemlji i moru, jer đavo siđe k vama s velikim gnjevom, znajući da ima malo vremena. I kada Aždaja vide da je zbačena na zemlju, poče goniti ženu koja rodi muško dete. Ženi pak dadoše 2 krila velikog orla da leti u pustinju na svoje mesto, gde će se hraniti jedno vreme i 2 vremena i pol vremena, daleko od zmije. A zmija izbaci za ženom iz svojih usta vodu kao reku, da je reka odnese. No, zemlja pomože ženi, pa otvori zemlja svoja usta i popi reku koju izbaci Aždaja iz svojih usta. I razgnevi se Aždaja na ženu, te ode da zarati na ostalo njeno potomstvo, na one koji drže Božje zapovesti i imaju svedočanstvo Isusovo. A ja stadoh na peščanu morsku obalu.